Puni 66 godina Jugoslovensko dramsko pozorište i zabavlja i edukuje svoje posetioce, pa je tim povodom na svečanosti u foajeu scene Ljuba Tadić čak 27 radnika i saradnika ove kuće dobilo nagrade za svoj doprinos prosperitetu JDP-a. Lep gest upravnice pozorišta je bio je da upravo od radnika koji se nalaze iza scene krene sa uručenjem godišnjih nagrada, pa da zatim pomene najzaslužnije reditelje i glumce. Mislim da smo uspeli da se izborimo bez obzira na te teške trenutke, na nedovoljno i neredovno finansiranje, nedovoljnu brigu države o kulturnim institucijama, ne samo Jugoslovensko dramsko pozorište, ali mislim da smo uspeli, zahvaljujući svim saradnicima, svim članovima Jugoslovenskog dramskog pozorišta, prijateljima ove kuće, uspeli smo, mislim, da držimo visoke kriterijume i standarde Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Naravno, trudit ćemo se i dalje, to bude tako. Mislim da će se stvari menjati, mislim da je to neophodno i mislim da postoje neki dobri znaci s tim u vezi. Odnedavno Jugoslovensko dramsko pozorište ima status institucije od nacionalnog značaja u Srbiji, a sa našom kućom, Studijom B, ima potpisan sporazum o saradnji.